Slobodno, uđite. Dobrodošli u emisiju trećeg razreda osnovne škole Sveti Petar Orehovec. S vama su danas voditeljice Karla i Lara. A tema naše današnje emisije je radio. O radiju smo danas učili u knjižnici na satu posvećenom danima medijske pismenosti. Uđite, počinjemo. Dakle, danas smo naučili da je radio zasnovan na tehnološkom postupku prijenosa govora i zvuka putem radio valova. Izum radija ne pripisuje se jednoj osobi, već je zaslužno više njih i njihovih izuma s kraja 19. i početkom 20. stoljeća. Prvo radijsko emitiranje bilo je 1909. u američkoj državi Kalifornije. A prva radijska postaja u Hrvatskoj osnovana je 1918. Bio je to Radio Grič. Radio Zagreb počeo je emitirati 15. svibnja 1926. A prve riječi koje su slušatelji mogli čuti bile su sljedeće. Halo, halo, ovdje je Radio Zagreb. Te riječi izgovorila Božena Begović, a te čuvene riječi nisu zabilježene u originalu. Razlog tome je što je radio tada pa sve do sredine 40. godina emisije emitirao uživo. Tek kad je sredinom 40. usavršen magnetoskop, emisije se počinju snimati. I da pojasnimo, magnetoskop je uređaj za snimanje i reprodukciju zvuka. Na satu posvećenom radiju doznali smo imena brojnih radijskih emisija Hrvatskog radija. A slušali smo i zanimljivu emisiju Zavrti zvrk, a na kraju sata smo odlučili da ćemo i mi pripremiti svoju emisiju. Zato nas sada imate prilike slušati. E da, naučili smo i što su najavna i odjavna radijska špica. U odjavnoj špici važno je reći imena onih koji su pripremili emisiju, pa i mi to sad činimo. Dakle, ovu su emisiju pripremile Karla Kos, Lara Trušček, a sudjelovala je i učenica drugog razreda Barbara Dvečko. A emisiju je montirala naša knjižničarka Stojanka Lesički.